Escrow račun. Tema je o kojoj u Ministarstvu financija ne žele da govore. Koliko je trenutno novca na računu od privatizacije državnog kapitala? Ko duguje? Koliko duguje? Kada treba da vrati novac? Gdje je utrošen novac? Na ova pitanja krovno ministarstvo krije odgovore od javnosti. Poslednji izvještaj o izvršenju budžeta dostupan na sajtu Ministarstva financija odnosi se na prva tri mjeseca prošle godine. U tom izvještaju se navodi da je na escrow računu kraje marta 2018. bilo 10,8 miliona maraka. Glavna služba za reviziju je utvrdila nepravilnosti prilikom pozajmica novca sa escrow računa. Značajan dio novčanih sredstava sa escrow računa u proteklim godinama dat je u vidu pozajmica i zajmova. Za pozajmice za koje nisu potpisani ugovori, odnosno nisu definisane osnovne odredbe pozajmljivanja, vlada pojedinačnim odlukama prolongira rokove povrata sredstava. Prije nekoliko dana vlada je uzela 60 miliona maraka sa escrow računa, odnosno od sukcesije i privatizacije, kako bi platila dospjele budžetske obaveze. Isto toliko i u iste svrhe vlada je sa escrow računa uzela i 2011. godine, iako su revizori utvrdili da to Narodna skupština Republike Srpske nikada nije odobrila. Da li je bolje da kasne plate ili penzije ili da uzmemo novac escrow računa? Mislim da svi to možemo odgovoriti vrlo lako i jednostavno, da je bolje uzeti novac sa escrow računa. U strahu su velike oči. Mislim da je ovim postupanjem, ovom odlukom donekle i vlada sama sebi napravila medveđu uslugu da mora naročito sad da obrazlaže nešto što i nije vrijedno pretjeranog obrazlaganja, jer novac je u prethodnih 10-15 godina također povlačen sa escrow računa pa je vraćan. Da nije vraćan, ne bi bilo novca na escrow računu. Revizori su utvrdili da su na kraju 2017. godine na escrow računima bila 62 miliona maraka. Do kraja te iste godine na račun je trebalo da bude vraćeno 81,6 miliona. Od tog iznosa se čak 33 miliona maraka odnose na novac korišćen za izmirenje dospjelih budžetskih obaveza. To je račun koji definitivno mora biti transparentan u smislu i prikupljanja i trošenja sredstava, jer je to isto kao što je bilo koji račun koji je vezan za budžet Republike Srpske, a budžet je jasno definisan kako je planiran u potrošnji. Vlada s jedne strane tvrdi da je Srpska finansijski stabilna. S druge strane, prolongira vraćanje miliona maraka koje je pozajmila sa escrow računa. Novi rok je 30. jun ove godine. Zašto je i za koji je iznos novca pomjeren rok vraćanja, odgovora nema. Da li to pokazuje samo praksu vlada, kontinuiteta? Pa sigurno da da, jer ni za očekivati je bilo da se neke ovakve i slične stvari nastavljaju po starom oprobanom principu rada ranijih vlada. Prema revizorskom izvještaju, robne rezerve koje su u stečaju duguju 14,5 miliona maraka. Isto toliko do kraja prošle godine trebalo je da vrati Fond zdravstvenog osiguranja po osnovu zajma. Da li su rokovi prolongirani ili su dugovanja izmirena, u ministarstvu odbijaju da odgovore javnosti. Naravno, iz Ministarstva financija ne daju izjave vezano za to koliko sredstava ima na tom računu, nego govore da je to u suštini nekakav sastavni dio nekakvih izvještaja, a ti izvještaji znamo da su na nekom godišnjem nivou, tako da mi u suštini tokom godine ne možemo nikada znati koliko stvarno sredstava ima na tom računu, gdje su ona plasirana, koliko ih je trebalo vratiti i da li su vraćene. Sve tanji escrow račun vlasti do sada uglavnom pravdala padom prihoda. Oni koji prate ekonomska kretanja predlagali su da se formira stručni tim koji bi uveo red i finansijsku disciplinu kada je u pitanju davanje, ali i vraćanje pozajmljenog novca sa posebnog računa. Na prijedlogu se sve i završilo. Nastavljeno je trošenje i davanje bez transparentnog pokrića.